Projekat Moje telo, moja prava posvećen je edukaciji o reproduktivnom zdravlju i osnaživanju mladih Romkinja o pravilnom planiranju porodice. Cilj ovog projekta jeste da se poveća pristup uslugama iz oblasti seksualnog i reproduktivnog zdravlja, uključujući usluge planiranja porodice za romsku populaciju. Na terenu će raditi vršnjački edukatori koji su već završili obuku. Vršnjačka edukacija biće sprovođena tokom poseta naselja, biće sprovođena u saradnji sa zdravstvenim medijatorkama i pedagoškim asistentkinjama. Kompanija MSD već 7 godina realizuje projekat MSD za majke, koji je u skladu sa ciljevima održivog razvoja Ujedinjenih nacija. MSD za majke je projekat koji je globalni projekat, nastao pre 7 godina sa jednim krajnje humanim ciljem, a to je da nijedna majka ne izgubi život prilikom donošenja novog života na svet. Vlada Srbije kao posebne prioritete prepoznaje prava manjinskih grupa i unapređenje zdravstvenih usluga kroz rad svojih institucija, između ostalog i kroz aktivnosti međuresorne grupe za primjenu Agende 2030, radi na unapređenju u ovoj oblasti, kaže ministarka Slavica Đukić-Dejanović. A u skladu sa osnovnom sentencom koja karakteriše Agendu 2030, čiji smo potpisnici i mi kao zemlja, najosjetljiviji u svim segmentima života su u fokusu najveće pažnje i Vlade Republike Srbije. Ta rečenica leave no one behind, da niko ne ostane iza kolone, koja zapravo je suštinska za svih 17 ciljeva i 169 podciljeva, je poprilično stimulativna. Projekat se realizuje u Pirotu, Beogradu, Obrenovcu i Zaječaru. Podrška i od Ministarstva zdravlja. Značajne su nam te sredine zato što u tim sredinama borave i migranti, i tako da se vulnerabilnost tih sredina pojačava i povećana je u odnosu na druge sredine. Osim edukacije vršnjačkih edukatora, Udruženje građana Ternipe je oformilo i grupu za podršku koja radi sa mladima iz romske zajednice na terenu.